Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite informativnu emisiju Vink. Danas je predstavljen program Evropa Sad. Najniža cijena rada po ovom modelu trebala bi biti 450 eura, a kako je kazao ministar ekonomskog razvoja Jako Milatović, ova reforma ima za cilj povećanje životnog standarda svih građana, unapređenje poslovnog i investicionog ambijenta, smanjenje sive ekonomije na tržištu rada, te da ekonomski model bude održiv i inkluzivan u odnosu na ono što smo imali do sada. Evropa Sad je jedan projekat koji sve nas vraća u ono što je esencijalna obaveza bila ove vlade, a to je da socijalna pravda dominira i da kvalitet života svih naših građana bude dostojanstven. I upravo centrični sistem u kome u centru stavljamo građanina i ovoga puta dolazi do izražaja. Što se tiče održivosti javnih financija, kao što vidite u odnosu na prethodnu godinu, ove godine očekujemo deficit budžeta koji će biti možda i manji od 3% i on je kao takav rezultat jedne velike uštede neproduktivnih troškova koje je ova vlada prije svega napravila tako što je po prvi put ove godine donijela programski budžet gdje je trošenje javnih financija u potpunosti transparentno i na taj način sačuvala jedan veliki dio novca poreskih obveznika, a naravno i kao takav rezultirao jednim snažnim ekonomskim oporavkom. Prvo da je naglasim da sumiram u stvari što je poruku kolege Milatovića je da Crna Gora je bila u jednoj vrlo izazovnoj situaciji, da smo prebrodili jednu vrlo tešku krizu i iz nje izlazimo kao pobjednici u regionu, a sigurno i u Evropi ćemo biti najbrže rastuća ekonomija. Ekonomija sa najmanjim fiskalnim deficitom. Imali smo jednu tamo brojku što se tiče duga po BDP-u sa 103%, to je bruto brojka, na 76% to je neto brojka. Mi želimo da postičemo zaposlenost broj 1 i to postičemo zaposlenost sa dobrim platama. I samim tim isto da iskorijenimo sivu ekonomiju u tržištu rada koja je najrasprostranjenija i najteže pogađa primanja u budžetu. A vlada je na današnjoj sjednici usvojila program Evropa Sad koji su predstavili premijer i ministri financija i ekonomskog razvoja. Pomenimo i da set predloženih mjera prvenstveno u dijelu poreske politike obuhvata i smanjenje poreskog opterećenja na rad sa dosadašnjih 39% na 20,4% te i uvođenje progresivnog oporezivanja kao efikasnijeg modela oporezivanja kojim se po većoj stopi oporezuju oni koji više i zarađuju. Vlada je na današnjoj sjednici utvrdila i predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o sportu. Predloženim odredbama predviđeno je da se formira komisija za antidoping koja će imati svojstvo pravnog lica i koja će biti nezavisna u svom radu. Definisane su nadležnosti, organizacije i statut komisije i predviđeno je da ima savjet i direktora. A iz Demokratske partije socijalista reagovali su na projekat Evropa Sad. Od Krivokapića, Spajića i Milatovića zahtijevaju da prestanu, kako kažu, da obmanjuju građane. U trenutku kada je standard građana nikad gori, kada je nezaposlenost rekordna, kada su cijene benzina, robe i namirnica potpuno van kontrole, ovoj trojici je palo na pamet da svoje biračko tijelo formira na osnovu širenja ničim utemeljenog ekonomskog optimizma zasnovanog na bajkama, navode u reagovanju iz DPS-a. Nema Evrope za Crnu Goru ako nema dijaloga i kompromisa, poručio je predsjedavajući delegaciji Evropskog parlamenta za saradnju sa Crnom Gorom Vladimir Bilčik na sjednici Skupštine građana koju Crnogorska skupština organizuje u saradnji sa Evropskim parlamentom, a čija tema je bila korupcija u zdravstvu i javnom sektoru. Bilčik je kazao da se Crna Gora sada suočava sa egzistencijalnim vremenima, a napomenuo je da nas je istorija naučila da na Balkanu svaki pokušaj da se nametne ili ukloni neki identitet može uzrokovati kolaps u regionu. Predsjednik Skupštine Aleksa Bečić kazao je ovom prilikom da je to prvi put u istoriji Evropske unije da parlament države, koja još uvijek nije članica, testira takav model za učešće građana u procesu odlučivanja i kreiranja politika. Slobodan sam reći da se Crna Gora danas pridružuje zemljama koje testiraju nove alate inkluzivnosti,
otvorenosti i transparentnosti parlamenata kao primarnih predstavničkih institucija i istinskih bastiona demokratije. Vjerujem da sve ovo nije slučajno, već da su ovaj saziv parlamenta i zajednički napori i mog kabineta i skupštinske službe i naših prijatelja iz međunarodne zajednice i civilnog društva u mnogome doprinijeli da upravo Skupštini Crne Gore bude ukazana ovakva čast i ogromno povjerenje naših evropskih partnera. No, šta je pravo značenje snage u demokratiji? The main strength of a democracy is not mighty power, a showcase of force. The most potent strength of democratic regimes is openness to our citizens, najveća snaga demokratskih režima jeste otvorenost prema građanima, prema mladim ljudima, prema građanima uopšte u cijeloj. Our connection with the citizens makes our democracy strong. In strong democracies, citizens trust institutions, while in tyranny, they fear them. Let me congratulate all of you. Premijer Zdravko Krivokapić kazao je na sastanku sa Vladimirom Bilčikom da je vlada, uzimajući u obzir posljednji izvještaj Evropske komisije, već pripremila inicijalni akcioni plan kako bi sljedeći izvještaj bio neuporedivo bolji. On je potvrdio spremnost vlade da još odlučnije i posvećenije promoviše evropske prakse i vrijednosti u crnogorske institucije sistema i u društvo uopšte, navodi se u saopštenju. Novo državno tužilaštvo, a ne postojeće, trebalo bi da se pozabavi dešavanjima u Nikšićkoj fabrici Metalac, koja je u stečaju od 21. oktobra ove godine, a gdje radnici neće moći da naplate svoja potraživanja zato što firma nema imovinu. To su vijestima kazali predsjednik Komisije za praćenje i kontrolu postupka privatizacije Maksim Vučinić i predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević. Vučinić smatra da je za sadašnju situaciju odgovoran privredni sud, dok je Kovačević kazao da prema njegovim informacijama Metalac još uvijek nije prodat. Založio sam se da nađem više zainteresovanih kupaca koji su spremni da kupe imovinu, pokrenu proizvodnju i zaposle radnike, objasnio je Kovačević. I pored loše hidrološke situacije, Elektroprivreda Crne Gore uspjela je da obezbijedi dovoljne količine električne energije, uglavnom se oslanjajući na proizvodnju u termoelektrani Pljevlja. Iako je veliki disbalans cijena električne energije iz uvoza i one po kojoj je isporučuju domaćinstvima, izvršni direktor Nikola Rovčanin kaže da neće doći do poskupljenja struje. Nepovoljne hidrološke prilike uticale su da akumulacije u hidroelektranama Piva i Peručica budu znatno ispod plana. No i pored toga, po riječima izvršnog direktora Elektroprivrede Crne Gore Nikole Rovčanina, uspješno su se nosili sa tim problemom i očekuju da će u narednom periodu situacija biti znatno bolja. Hidrološki pokazatelji za naredne dane pokazuju da će pasti dovoljne količine vode po 150 kubika, dakle po metru kvadratnom, tako da očekujemo da će to stanje da se popravi i jako nam je važno, a važno nam je bilo i u prethodnim mjesecima da je to bilo, međutim izostalo, imajući u vidu cjelokupnu energetsku situaciju u našoj državi, regionu, Europi, pa usuđu se reći i svijetu sa ovim problemima, međutim mi smo se uspješno nosili i uprkos ovim niskim kvotama na našim akumulacijama i nadam se da će naredni dan upravo donijeti da se to stabilizuje, da do kraja godine mi ispunimo plan. Imajući u vidu smo u prvom kvartalu ove godine bili iznad plana, upravo zahvaljujući povoljnim hidrološkim prilikama, što se zaista i financijski odrazilo u prvih 6 mjeseci sa jednim onako velikim pozitivnim rezultatom poslovanju od više od 17 miliona. Niske kote na akumulacijama uslovljavaju nizak nivo proizvodnje, pa su se u Elektroprivredi oslanjali na baznu energiju, to jest termoelektranu Pljevlja, koja je samo u proteklom mjesecu učestvovala oko 65% od ukupno proizvedene energije iz sopstvenih izvora. Na taj način smo uspjeli da predupredimo sve ove probleme. Naravno, u avgustu mjesecu smo imali uvoz koji je oko 15 miliona, što je po ovim tržišnim cijenama od 200 eura koje su se kretale, a imajući u vidu da mi građanima prodajemo po 43, dakle gotovo 5 puta, dakle niže cijene prema građanima, uslovilo veliki teret i financijsko opterećenje za našu
da kažem, kompaniju, ali nadam se opet na kraju, pošto se gleda cjelokupna poslovna godina, da će i financije i da će upravo i hidrologije izbalansirati i napraviti jedan prosjek koji je u skladu sa našim poslovnim planom. Oslanjanje na termoelektranu Pljevlja još jednom je potvrdio značaj ovog energetskog objekta, njegovog održavanja sa jedne i nastavak ekološke rekonstrukcije sa druge strane, kako bi se ispunile evropske direktive. Mi smo kao odgovorna kompanija, kao odgovorno rukovodstvo, prije svega nastavili da unaprijeđujemo ugovor o ekološkoj rekonstrukciji koji je potpisan prethodno, koji je sadržao određene nedostatke i nije garantovao efikasnost po evropskim direktivama od najmanje 31,5%. Zbog toga smo mi opredijelili 15 miliona. 15 miliona je cifra gdje su kritičari ekološke rekonstrukcije više puta upućivali da je to veliki novac, da to treba uložiti negdje drugo. Ja kažem da termoelektrana dnevno proizvodi 1 milion. Dakle, ona to za 15 dana praktično otplati dugoročno ulaganje, kada u pitanju ekologija je uvijek isplativo. Ekološka rekonstrukcija, pored podizanja efikasnosti, najmanje 31,5%, a uz toplifikaciju i drugo oduzimanje iz toplotnog izvora povećava naravno tu efikasnost, rješava i pitanje sumpora, rješava pitanje azota, rješava pitanje praškastih materija u vazduhu, tako da ona u skladu sa najstrožijim zahtjevima Evropske unije kada su u pitanju postojeći termoenergetski objekti u potpunosti ispunjava te uslove. Dakle, loše hidrološke prilike uticale su i na nedovoljnu proizvodnju električne energije, pa je Elektroprivreda u proteklih 9 mjeseci uvezla 38% više od plana. Kada nemamo naša postrojenja i proizvodne objekte ili nemamo dominantno da pokrijemo, da budemo, da kažem, u bilansu, mi smo prinuđeni po tim cijenama da uvozimo električnu energiju, evo, rekao sam 200 eura, prodajemo građanima po 43 eura. Možete da zamislite koja je to razlika, koji je to financijski udar, dakle, definitivno na Elektroprivredu Crne Gore. To je zaista nešto što se može preduprediti samo proizvodnjom i ulaganjem u nove objekte u skladu sa zahtjevima, naravno, a sa druge strane održavanje postojećih objekata u pogonskoj spremnosti kako bi odolili definitivno svim ovim izazovima s kojima se suočava region i svijet. Iako je veliki disbalans cijena električne energije iz uvoza i one po kojoj je isporučuju domaćinstvima, izvršni direktor Nikola Rovčanin kaže da neće doći do poskupljenja struje. Agencija za investicije otvorena je za saradnju sa opštinom Nikšić i pružit će svu podršku kako bi pojedini projekti bili i realizovani. Konstatovano je u toku današnjeg sastanka predstavnika agencije sa predsjednikom opštine Nikšić Markom Kovačevićem. Predstavnici agencije upoznali su predsjednika sa njihovim nadležnostima kao i mogućnostima da se kroz privatno-javno partnerstvo realizuju određeni projekti od interesa za našu opštinu, dodaje se u saopštenju. Kovačević je naveo da će opština u narednom periodu kandidovati određene projekte kako bi isti što prije bili završeni. A predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević primio je danas i ambasadora Austrije u Crnoj Gori Karla Millera. To je ujedno bila i prva zvanična posjeta ambasadora Millera našoj opštini. Predsjednik je upoznao ambasadora sa razvojnim i prirodnim potencijalima Nikšića kao i brojnim započetim projektima koji će doprinijeti poboljšanju uslova života svih građana našeg grada. Od posebnog značaja su brojne aktivnosti koje lokalna uprava sprovodi u cilju očuvanja i zaštite životne sredine, na čemu će se i u narednom periodu raditi, navodi se u saopštenju. Ambasador Miller se zahvalio na gostoprimstvu i iskazao punu spremnost za saradnju na svim poljima, posebno na polju očuvanja i zaštite životne sredine. U nastavku o koronavirusu, danas je ukupno registrovano 727 novopozitivnih slučajeva infekcije koronavirusom, od čega u Nikšiću 85. Analizirano je 3108 uzoraka. Tokom jučerašnjeg dana Institutu za javno zdravlje prijavljeno je 6 smrtnih ishoda i to kod pacijenata iz Nikšića, Podgorice, Pljevalja i Šavnika. Među preminulima najmlađi imao 56, a najstariji 94 godine. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 5093.
Trenutno stanje u pekarskoj industriji je došlo do praga pucanja i ukoliko vlada uskoro ne bude preduzela konkretne mjere, sadašnja neodrživa situacija dovešće do teških posljedica za ovu granu privrede, ali i sve građane Crne Gore, saopštio je član izvršnog odbora DPS-a Crne Gore Mihajlo Anđušić. On kaže da od dolaska ove vlasti cijene svih ulaznih sirovina u pekarskoj proizvodnji su u kontinuitetu rasle da bi danas postigle vrtoglave visine. Naime, od septembra prošle godine cijena brašna od 250 eura po toni dosegla je rekordnih 400 eura po toni, kazao je on. A glavni odbor Liberalne partije zahtjeva da sve opozicione suverenističke snage hitno kreiraju zajedničku platformu za građanski konsenzus, saopšteno iz te partije. Kako navode, platforma bi bila usmjerena na rešavanje ključnih pitanja i izazova koji su uslov daljeg evropskog puta Crne Gore, njenog opstanka u NATO, ali i ukupnog biološkog opstanka njenih građana i očuvanja njihovog dostojanstva, saopšteno je iz ove partije. U nastavku Vinka i ostale vijesti. Očekuje se da će ekonomija Crne Gore porasti za 12,3% tokom naredne godine, kaže se u najnovijoj makroekonomskoj prognozi Regionalni ekonomski izgledi koju je Evropska banka za obnovu i razvoj objavila danas. Nakon usporenog starta, ekonomija je doživjela snažan oporavak u odnosu na prošlu godinu u dijelu domaće i eksterne tražnje. Turizam je tokom ljeta snažno porastao u broju stranih turista i noćenja, koji je dostigao oko 85% nivoa iz jula i avgusta 2019. godine. Kao posljedica ovoga, budžet je zabilježio značajan suficit u ljetnjem periodu i time je bio poprilično potpomognut. Iako ovo predstavlja promjenu na bolje u odnosu na junsku prognozu na osnovu snažnih performansi u prvoj polovini godine, banka ipak upozorava da su prognoze podložne velikoj neizvjesnosti, što odražava rizike povezane sa budućim tokom pandemije COVID-19, mogućim pogoršanjem spoljnih uslova i slabijim rastom trgovinskih partnera. Od početka pandemije koronavirusa broj korisnika penzija smanjen je za 2300, kazao je gostujući emisiji Link na Radiju Crne Gore VD direktora fonda PIO Ranko Aligrudić. Fond trenutno isplaćuje 128.035 korisnika, od čega je oko 4.000 onih koji primaju naknade po osnovu tjelesnog oštećenja, tuđe njege i pomoći, invalidnine i dodatak na spomenice. Fond isplaćuje oko 10.000 korisnika u inostranstvu. Budžet fonda za tekuću godinu iznosi 454 miliona eura. Mjesečno za isplatu penzija izdvoji se 36 miliona. Manjak u kasi ove godine je 136 miliona, što nadoknađuje država. Vlada namjerava da temeljno i sveobuhvatno radi na uvezivanju prioriteta na svim nivoima kako bi sredstva Evropske unije u narednom periodu bila maksimalno iskorišćena i tako unaprijedila dinamiku pristupanja, saopštio je zamjenik glavne pregovaračice Bojan Vujović. On je podsjetio da je Evropski parlament u septembru odobrio iznos predpristupne podrške za naredni sedmogodišnji period IPA3 u iznosu 14,2 milijarde eura za Zapadni Balkan i Tursku. Cilj je da što ranije i što temeljnije i sveobuhvatnije radimo na uvezivanju prioriteta na svim nivoima kako bi evropska sredstva u narednom periodu bila maksimalno iskorišćena i stoga unaprijedili dinamiku pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji, kazao je Vujović danas u Budvi, gdje učestvuje na dvodnevnoj radionici posvećenoj strateškom uvezivanju i unapređivanju nacrta odgovora za prostor 3, zelena agenda i održivo povezivanje. Studentski parlament Univerziteta Crne Gore obratio se šefovima poslaničkih klubova i Odboru za prosvjetu, nauku, kulturu i sport sa inicijativom za izmjenu člana 121b Zakona o visokom obrazovanju, kazao je predsjednik studentskog parlamenta Saša Roćen. U zadnjih 15 godina imali smo 3 reforme modela studija, od kojih se nijedna nije pokazala suštinski dobrom, pa se može očekivati da se izmjene zakona odnose i na model studija ili njegovu korekciju u određenom smislu. S obzirom na to da proces akreditacije zahtjeva značajno vrijeme i složenu proceduru, te da je u toku priprema novog zakona, Roćen je naveo da su se univerzitetu obraćali inicijativom da se akreditacija po modelu 3+2+3, koja je planirana da važi do kraja ove studijske godine, odloži do donošenja novog zakona.
Zavod za zapošljavanje realizovaće još dva programa za još 560 nezaposlenih srednjoškolaca sa evidencije Zavoda, odlučio je Upravni odbor ove institucije. Za finansiranje tih programa odobreno je 1,38 miliona eura, odnosno 688 hiljada po programu. Program osposobljavanja za samostalan rad ima za cilj povećanje zapošljivosti 280 lica sa trećim i četvrtim nivom obrazovanja bez radnog iskustva. Drugi program, osposobljavanje za rad kod poslodavca, doprineće povećanju zapošljivosti 280 nezaposlenih čija znanja, vještine i kompetencije nijesu dovoljne za obavljanje poslova određenih radnih mjesta, objasnili su iz Zavoda. Mjesečno učešće Zavoda u finansiranju tih programa osposobljavanja je 409,9 eura po učesniku. Fudbaleri Sutjeske igraju protiv Iskre u Danilovgradu u subotu od 17 sati. Sutjeska želi da nakon 14. kola sa dodatna 3 boda ode na reprezentativnu pauzu. Prepreka na tom putu je gostovanje Iskri, zatim će uslijediti serija mečava sa ekipama iz gornjeg dijela tabele kome pripadaju i zabranici Srđana Nikića. Pa Plave definitivno očekuje zanimljiv finiš fudbalske jeseni koja protiče u njihovom znaku. Asistent Rade Petrović poručuje da je cilj da se na reprezentativnu pauzu ode sa nova 3 boda. Kao sve utakmice do sad, idemo na 3 boda. Sigurno da nas očekuje utakmica koja neće biti ni malo laka. Iskra jedna ekipa, veoma kvalitetna. Ako se sjetimo utakmice koju smo igrali u Nikšiću, možda jedna od najboljih utakmica u ovom dijelu prvenstva i naša i njihova. Sigurno da će nas očekuje nas težak posao. Ali kao i do sada idemo na 3 boda i nadamo se da ćemo i na ovu reprezentativnu pauzu otići u istom raspoloženju kao na ove do sada. Respekt prema protivniku vidljiv je u svakoj njegovoj rečenici, kao i vjera u sopstvene snage i pored kadrovskih problema. Sigurno da imamo kvalitet, imamo mali kadrovskih problema, pred ovu utakmicu neće igrati Augusto zbog kartona, ali vraća se Vlado Jović, ostali igrači, Bekoričić je neizvjestan, ostali igrači, osim duže povrijeđenih ovoga Balše Dubljevića i Malog Bojovića su spremni, tako da idemo na 3 boda i nadam se da ćemo nastaviti seriju koja već duže traje. Najbolji defanzivni tandem Lige očekuje mnogo posle, jer Iskra igra ofanzivan i dopadljiv futbal, poručuje Miloš Drinčić. Sigurno se očekuje jedna teška utakmica, Iskra je jedna neugodna ekipa i imaju dosta dobrih igrača, kao što ste rekli, prema naprijed. Naravno, i dobri su i u odbrbenom dijelu, ali mislim da je to jedna odlična ekipa, dobro su i vođeni sa klupe i očekuje nas sigurno neugodna i teška utakmica. Spremali smo se dobro, šef nam je ukazao da njihove i mane i vrline i mislim da ako budemo pravi, rezultat ne bi smio da izostane i da ćemo nastaviti ovaj naš odličan niz rezultata. Sjajni štoper fudbalski je prohodao u timu sa stadiona Braće Velašević. Bivši je kapiten i rekorder po broju utakmica, ali kao profesionalac poručuje da emocijama nema mjesta. Poznajem cijeli tim Iskre, ali ne bih to smatrao kao neku prednost, jer nisam ne pričao sa šefom oko tih stvari. Emocije su naravno pomiješane, ali pošto sam profesionalac idem naravno sa željom da pobijedim u Danilovgradu. Meč u Danilovgradu igra se u subotu od 17 sati, a Sutjeska je u prvom krugu kraj Bistrice slavila sa 3-1. Sjutra umjereno do potpuno oblačno i kišovito, povremeno pljuskovi i grmljavina, naročito u zapadnim, jugozapadnim i centralnim predjelima. Najviša dnevna temperatura sjutra do 22 stepena. Uvaženi gledalci, toliko u ovom vinku. Detaljnije o svemu možete čitati i na našem portalu na rtnk.me. Hvala na pažnju.